Psalam 122. Obradovah se kad mi rekoše, hajdemo u dom gospodnji. Evo, stoje noge naše na vratima tvojim, Jerusalime. Jerusalim je izidan kao grad, sliven u jednu zgradu. Onamo idu plemena, plemena gospodnja, po naredbi Izraeljov, da slave ime gospodnje. Ondje stoje prestoli sudski, prestoli doma Davidova. Ištite mira, Jerusalimu. Neka bude dobro onima koji ljube tebe. Neka bude mir oko zidova tvojih i čestitost u dvorima tvojim. Radi braće svoje i prijatelja svojih govorim, mir ti. Radi doma gospoda, Boga našega, želim ti dobro.